Dobar dan, dame i gospodo, dobrodošli u još jedan unboxing video. Evo, danas ćemo za vas pokazivati unboxing Lenovo Y Gaming Miša. To mi je znači početnički konsumer serije Miš, gamerski. Evo, sad ću malo pokazati kutiju. Znači, sam po sebi dizajn kutije je jako dobar, jako izvrsne kvalitete. Imate znači poklopac koji je na čičak, možete otvoriti, možete isprobati, znači na mjestu prije nego što ga uzmete, možete isprobati kako vam leži u ruci samoj. Evo, sa strane imate znači mali opis što se na mišu nalazi. Kao što vidite, 5 programa mobilnih tipki, znači maksimum ergonomics, podešavanje DPI-a itd. Sa stražne strane imate točno detaljan nacrt, to jest izgled kako je miš izgleda kada je rastavljen i točno znači sa svim specifikacijama što se točno nalazi u njemu. Evo, a sada idemo ga otvoriti. Evo, mi smo otpakirali, sada smo ga malo spojili na naše računalo da malo ga isprobamo kako radi miš. Miš sam po sebi odlično leži u ruci i ima jako dobre performanse za tu cijenu, stvarno vrhunski miš. Znači, sam sebi po miš ima jako dobar dizajn, što znači da se jako dobro uklapa u slučaju da ste kupili Lenovo Legion prenosnike ili stolno računalo, jako će vam se dobro uklopiti u dizajn. Evo, možete sada vidjeti, znači na sredini vam je tipka za DPI, znači možete si namješati brzinu. Sa strane ima 2 dodatne tipke. Pa, kao što sam rekao, izvrstan, znači dizajn sam po sebi super leži u ruci, za tu cijenu stvarno odličan izbor. Evo, znači, sada kada smo malo pogledali miš, malo ćemo vam reći točno specifikacije koje su miša. Znači, riječ je o, naravno, žičanom mišu koji ima, naravno, pleteni kabel, što je ujedno jako dobro, što znači da vam je bolja znači izdržljivost naspram nekih konzumer serija miševa koji nemaju pleteni kabel. Sam po sebi ovoga ima 4000 DPI-a, znači osjetljivost, što je dosta dobro za znači enter gaming level. Znači na sučelju je 2.0, mišom sam ima 12 mjeseci jamstva i to bi bilo to. Znači, evo, miš je stvarno odličan. Miš možete naravno potražiti u svim poslovnicama Mikronisa ili na web shopu od Mikronisa. Hvala vam lijepo i do vidjećeg videa. Doviđenja.